Nakon završetka posebne sednice parlamenta na kojoj su usvojeni predlog akta o promjeni Ustava Srbije, predlog ustavnog zakona za sprovođenje akta o promjeni Ustava Republike Srbije i predlog odluke o raspisivanju republičkog referenduma radi potvrđivanja akta o promjeni Ustava Republike Srbije, predsjednik Narodne skupštine Ivica Dačić raspisao je referendum radi potvrđivanja akta o promjeni Ustava Srbije. Tim povodom Ivica Dačić je rekao: Meni je pripala izuzetna čast da potpišem odluku o raspisivanju republičkog referenduma radi potvrđivanja akta o promjeni Ustava Republike Srbije. Znači, Republička skupština je donela akt o promjeni Ustava, ustavni zakon za sprovođenje promjena Ustava i odluku o raspisivanju republičkog referenduma koji sam ja danas potpisao. Referendum će biti održan 16. januara 2022. godine u vremenu od 7 do 20 časova. Dačić je izjavio da se promjena Ustava odnosi na onaj deo odeljka koji se tiče uređenja vlasti, načina izbora sudija i tužilaca i da nema nikakve veze sa pitanjem preambule, odnosno Kosova i Metohije, i dodao: Ova promjena Ustava i referendum se tiče isključivo pitanja vladavine prava, odnosno pravosuđa. Shodno tome, mi pozivamo sve građane da izađu na referendum. Smatramo da je u interesu Srbije da se potvrdi ova odluka Narodne skupštine i da će to biti jedan veliki korak napred i na evropskom putu Srbije, ali i za reforme koje se odvijaju u Srbiji svih ovih godina. Na referendumu nema, pošto ovo nisu izbori, nema pobednika, ali ja želim Srbiji da pobedi na referendumu, da uradimo sve što je u interesu Srbije. Republički referendum o ustavnim promjenama biće održan 16. januara 2022. godine od 7 do 20 časova, a građani će se izjašnjavati sa da i ne na pitanje da li ste za potvrđivanje akta o promjeni Ustava Republike Srbije.